Oružane snage Ukrajine za 2025 godinu planiraju operacije izvan granica zemlje uz primjenu oružja dugog dometa, iako zapadne zemlje, koje su Kijevu poslale takvo naoružanje, za sada nisu ukinule zabranu na njegovo korišćenje, rekao je ukrajinski ministar odbrane Rustem Umerov. Prema njegovim riječima, Ukrajina 80% zavisi od vojne pomoći Zapada i međunarodna vojna pomoć je osnova, radimo sa Evropskom unijom, NATO zemljama, grupom za bezbednosnu pomoć Ukrajine, Evropskom komandom oružanih snaga SAD. Održavamo svakodnevne bilateralne kontakte sa Amerikom, Velikom Britanijom, Francuskom, Nemačkom i desetak drugih zemalja, rekao je Umerov. Već neko vrijeme zapadni zvaničnici razmatraju da li da ukrajinskoj vojsci ukinu zabranu na korištenje oružja dugog dometa za udare na Rusku federaciju. S obzirom na to da je Moskva jasno stavila do znanja da bi to bilo prelaženje njenih crvenih linija, ruski predsjednik Vladimir Putin je govoreći o tome objasnio da se ne radi o zabrani ili dozvoli, već činjenici da ukrajinska vojska nije sposobna da sama koristi takvo oružje, što znači da će ga upotrebljavati uz pomoć NATO i vojske SAD, i to koristeći zapadne obaveštajne podatke dobijene pomoću satelita, kojima Ukrajina ne raspolaže.